Ova sura nam je otvorila jedno veliko pitanje. Koliko mi imamo udjela u ovim blagodatima? Kažu učenjaci, svako onaj ko pokuša da dobije osobine koje je imao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da se okiti tim osobinama, dobit će udjela u ovim blagodatima. Čak i ako ne uspije se okiti tim osobinama. Imaće udjela. Na primjer, kako da postignemo širokogrudnost koja nam toliko fali? Jer savremena bolest kraja 20. i početka 21. vijeka je tjeskoba. Znači, ljudi piju tablete zbog toga, troše novac, idu na putovanje, sve u potrazi za nekakvim duhovnim smirajem. Kako to da postignemo? I učenjaci su to pitanje razradili i kažu, prvo, na osnovu Kur'ana, prvi uslov za tu širokogrudnost i rahatluk u grudima je tevhid. Čvrsta i čista vjera u Allaha dželešanu. Srce rastrgano između različitih božanstava ne može naći mir. Ili srce prazno od obožavanja Allaha dželešanu ne može naći mir, jer ono je stvoreno u prirodi da teži ka gospodaru. To je naša ljudska priroda. I ako to mu ne damo, ono sigurno nikada neće naći mir. Drugo, zikr. Spominjanje Allaha dželešanu. Ela bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zaista se spominjanjem Allaha dželešanu smiruju srce. I što više zikrimo, pogotovo u onim prilikama gdje je poslanik alejhi salatu vesselam preporučio zikrove, naša duša, naš rahatluk će biti potpuniji. Treće, namazi. Dobra djela. Namaz posebno, dobra djela uopćeno. Četvrto, ili sljedeće, nije važno, dobročinstvo prema stvorenjima. To je, kako kažu učenjaci, prijeki lijek za tjeskobu. Da stvorenjima, da ljudima koji su u potrebi, da ih obraduješ. Ako i nisu u potrebi, obraduj ih poklonom. Ako su u potrebi, da ih obraduješ sadakom, da im riješiš neki problem. Skloniš od njih tegobu i teret. To unosi takav smiraj u srca, kako kaže Ibnul Kajim, da je to nevjerovatno, pa čak i ako čovjek nije musliman. Čak i ako nije musliman, dobročinstvo prema stvorenjima donosi taj smiraj. I zadnje što preporučuju, što je ovako jedno generalno pravilo, da čovjek se pozabavi stanjem svoga srca. I sve što izaziva tjeskobu u njemu, da to odstrani. Od zavidnosti. Zavidan čovjek nema rahatluka nikad. Od ljubomore. Od pohlepe. To su stanja srca s kojima nema mira. Tako da sve skupa kad spojimo, što su učenjaci rekli u vezi sa tim, trebamo se pozabaviti da li u našem srcu ima osobina koje mu unosi nemir, kao što je zavidnost, ljubomora, pohlepa i slično, i da li nam fali onoga što donosi mir, imanu Allah, zikr Allaha dželešanu, namazi, dobra djela, dobročinstvo prema ljudima. Kad to uradimo, onda će naše srce biti, inša Allah, u dobrom stanju, u pravom miru. A inače učenjaci kažu da stanje u kaburu biće kakvo je stanje čovjekovog srca u grudima. Tjeskoba vodi tjeskobi, širina vodi širini. Pa čovjek da vidi gdje je, šta je i gdje se nalazi.